Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم اما بعد Mi smo prošlog puta počeli sa komentarom 75. ajeta kojim uzvišenje Allah sađer kaže فَتَطْمَعُونَ يُؤْمِنُونَكُمْ وَكَدْ كَانَ فَرِيكُمْ مِنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا قَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ I zar mislite da će vam se oni odazvati, da će vam povjerovati, a neki od njih su Allahove riječi slušali, pa su ih, pošto su ih shvatili i razumjeli, svjesno izvrnuli. Pa smo govorili o tome da je uzvišen Allah za ođele razgovarao sa Musaom, ali i sram, da je to jedna velika odlika tom odabranom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, međutim da on nije jedini sa kojim je uzvišeni Allah razgovarao, kao što je spomenuo autor, već da je pričao i sa Ademom alejhi selam i da je razgovarao sa svevišnjim Allah zaođel i sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, samo je taj razgovor znači bio na nebesima. Islamski učenjaci se razilaze kako je to Musa alejhi selam znao da se radi o riječima svevišnjeg stvoritelja. I kako je bio ubijeđen da to uzvišeni Allah razgovara sa njim, a da to nije nešto što mu se jeli, pričinjava i slično tome. Pa neki kažu učenjaci, čuje govor bez glasa i bez riječi. Drugi kažu, nije bilo prekidanja riječi i uzimanja daha pri govoru. A neki kažu da je razgovarao, da je čuo glas, ali nije čuo s određene strane, jer glas ljudski se čuje s jedne od šest strana, je li tako? Pa imaju različite mišljenja. Neki kažu, to je mudžiza bila Musa, alejhiselam, kada mu uzvišeni Allah rekao da baci štap, pa se preobrazio u štap. U zmiju, je li tako? Neki kažu, Musa, alejhiselam, je nešto zamislio u sebi, pa ga je uzvišeni Allah obavijestio o tome. Pa da zna, pa da je on njegov gospodar, je li tako? Šta god da bilo, dovoljno je kazati da je Musa poslanik. I poslaniku se ne može pričinjavati, niti se može šeitan u tom pogledu miješati, pa da poslaniku bude, znači, pobrkano nešto od objave i ono što mu se... To je nemoguće. Pa je to dovoljno. Da je Musa poslanik, snovi poslanika su objava i hak i istina, bez razilaženja među ljudima. Snovi. U snu. Šta onda najavi? Nemoguće je znači da najavi bude nešto naročito kada je riječ o najodabranijem ili među najodabranijim poslanicima od Ulvazimina Rusol, to je Musa sallallahu alaihi wa sallam. U svakom slučaju, kako god da bilo, ono što je čuo, to su riječi stvoritelja za uđeli, o tome ćemo posebno govoriti kad dođemo u suri Al-Kasas, do riječi uzvišenog Allaha, felemma etaha nudije ja Musa, felemma etaha فلما اتاها نودي من شاطئ الوادي الايمن في البقعه المباركه من الشجره اي يا موسى kada je došao Musa alejhi selam do vatre, nekoga je zdovnuo s desne strane doline i stabla u blagoslovljenom kraju. O Musa, pa ćemo o tome više govoriti, jer tu se direktno spominje znači razgovor, je li, između stvoritelja zađali Musa alejhiselam. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma akaluhu. Potom su ga svjesno izvrtali. Izvrtali su ga učeni i tako ga onda dostavljali neukima, a oni su ih slijedili, znači u tome, pa bi im dozvolili ono što je zabranjeno, zabranili ono što je dozvoljeno i slično tome. Pa su ovi potomci koji su došli nakon njih, nakon očeva, oni su podržali njih u tim njihovim poslovima,
iskrivljivanjima Allahove riječi, pa je pripisano ovdje, znači to iskrivljivanje je pripisano kome? Direktno potomcima. Potom uzvišeni Allah zaželj kaže وَإِذَا لَكُ الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَى بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. A kada sretnu one koji vjeruju, kažu mi vjerujemo. A kad se međusobno odvoje, osame se, kažu zar ćete im kazivati ono što je Allah samo vama objavio, pa da im to bude dokaz protiv vas pred gospodarom vašim, zar se nećete opametiti? Zar ne znaju da uzvišeni Allah zna ono što kriju i ono što pokazuju? Ovaj ajet je objavljen povodom munafika. Ono munafika, kakvi munafika? Beno Israila, je li tako? Jer munafici se pojavljuju u Medini. Ta skupina ljudi nije bila poznata u Mekki. Jer u Mekki nije bilo potrebe za nifakom. Nego je ta potreba se ukazala, kažemo, jeli, uslovno, ukazala se u Medini. Pa su, kada sretne čovjek od njih muslimana, kaže, tvoja vjera je najbolja. Slijedi Muhammeda i slično tome. Pa tako uspostavi dokaz protiv samoga sebe. Ili bi im govorili zbog čega su njihovi preci bili kažnjavani. Pa će vam sutradan muslimani prigovarati kako su vaši preci kažnjeni i da su oni bolji kod Allaha od vas. Muslimani bolji od vas, nemojte im to spomenuti. Neki kažu učenjaci da je ovo da vam oni nakon toga prigovaraju ono što ste im kazali, da se odnose na riječi što je uzvišeni Allah obavijestio ljude, znači da će postati poslanika poslije Isa koji će se zvati Ahmed. Omu beširen bi resuni jeti mi ba'di smo Ahmed. Pa nemojte i kaže obavještavati o tome. Kao da će biti kažnjeni ako obavijestite ih, onda ćete to pred gospodarom, to će biti dokaz protiv vas. Ako ih ne obavijestite, neće biti dokaz protiv vas. Ophode se prema svome gospodaru kao prema nekome od ljudi. Ako kažeš, on zna. Ako mu ne kažeš, on ne zna. Mi kazali ili ne kazali, ako krijete svojstva poslanika Muhammeda s.a.v. koja su opisana u Tevratu, to će biti, znači, dokaz protiv vas. Kaže se da je Alija radijallahu anhu, kad je borio se protiv Benu Kurejze, da je čuo od njih neke da vrijeđaju poslanika Muhammeda s.a.v. Pa je došao kod poslanika s.a.v. i kaže mu, a prije nego što mu rekao, kaže mu poslanik s.a.v. kaže, došao se, kaže da mu obavijestiš da me neko od njih vrijeđao. Kaže, jeste Allaho poslaniče. Kaže, idemo kod njih. Pa kad je došao kod njih, rekao je, tako i tako ste govorili, pokvarenjac. Kažu, Muhammede, nemoj biti grub. Mi, kaže, nismo navikli da ti budeš grub. Budi sa nama lijep. Ali, kaže, taj haber nije izišao nego od nas. Odavde. Mi smo ga kazali. Kako je mogao do tebe doći? Kako je mogao do tebe doći? Juhadžukum bihi inde rabbikum, da se time svađaju i raspravljaju kod vašeg gospodara. Kažu neki da je ovo na sudnjem danu. Thumma innakum yawmal qiyamati inde rabbikum tahtasimun. Potom ćete se vi pred vašim gospodarom na sudnjem danu raspravljati.
Kažu pa da to bi bilo, to će biti na sudnjem, na sudnjem danu. Efela ta kilun, zar pameti nemate? Ko je rekao zar pameti nemate? Čije su ovo riječi? Zar pameti nemate mogu biti riječi njihovih učenjaka upućene običnim masama, a mogu biti riječi uzvišenog Allaha upućene vjernicima. Zar pameti nemate, znači izbijte sebi iz glave da će ti povjerovati. Može biti jedno i drugo. Jedno i drugo je, postoji mogućnost, jer u Kur'anu postoji na nekoliko mjesta, znači razilaženje čije su to riječi koji ih je kazao. Da li je uzvišeni Allah spomenuo njihove riječi i da li je to nastavak yuhadžukum biha inda rabbikum, pa da su dalje kazale fela ta'qilun, za pameti nemate što im to govorite, ili je to rekao uzvišeni Allah kome? Jer postoji mogućnost, znači i jednog i drugog. A Allah zna ono što kriju i ono što na javu iznose to što poriču, čime je poslanik sa osvrame došao, a u svojim prsima kriju kufur, ili ako se radi o munaficima, da javno ispoljavaju islam, a da ostavi u srcima kriju nešto drugo. O minhum umiyyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniyya wa inhum illa yadhunnun. A kaže, među njima ima neukih, oni ne znaju za knjigu nego samo za puste želje i oni se samo domišljaju. Dobro. Umi je osoba koja ne čita i ne piše. Nema ništa sa naukom u tom smislu da može pročitati, da može naučiti, nego ono što čuje. I zato je, kaže poslanik, za naš ummet, kaže, nahnu ummetun umije, la nektubu vola nahsen. Mi smo, kaže, ummet nepismen. Ne pišemo i ne računamo. Ne računamo, kad se ovdje u hadisu kaže ne računamo, misli se izračunavanje vezano za položaje mjeseca, zvijezda i tako dalje. Nauka koja se tiče astronomije. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme opisao stanje i hal koga? Ummeta. Nije zabranio da se ljudi bave tim naukama, astronomijom, niti da se, jer ako zabranimo bavljenje astronomijom, moramo zabraniti u isto vrijeme šta? Ko će im kazati? Šta moramo zabraniti? Jezik. Molim? Pisanje. Ovdje se kaže, mi smo ummet nepismen. Ne pišemo i ne računamo. Ako mi zabraniš računanje, znači, koje se tiče astronomije, moraš mi zabraniti u isto vrijeme i pisanje. To je u jednom kontekstu. Pa poslanik sa osam nije govorio o zabrani toga, nego opisuje hali stanje šta? Jeste. Da se kaže, da čovjek vama dođe i kaže, evo nas 10, mi smo svi bolesti ljudi. Sve smo bolesti. Bolujemo od raznoraznih bolesti. Znači da se ne smije, da to zabrani se, ne smijemo liječiti. Nego opisuje hali stanje u kome se nalaze. Tako je i poslanik sa osam opisao hali stanje umeta u kome, jeli, koji se našao u to vrijeme. Neki kažu da se ovdje misli na Međusije, neki kažu da se misli na kršćane arapske u to vrijeme koji su bili. Ispravno je da se misli na Benu Israil i da su ove riječi, znači upućenje, da su riječi upućene njima, i vratit ćemo se ponovo do ovih riječi i nešto ćemo govoriti o tome. Osim pusti želja, ne znaju knjigu, osim pusti želja, ono što im dostave njihovi, znači, autoriteti koje oni slijede, pa, jeli, što su im dostavili, da su oni Allahova djeca i da su njegovi šta? Miljenici, jel' tako? Pa su ih u tome slijedili. Illa yadhunnun, zan u arapskom jeziku, ta sumnja, ona može biti i sumnja, može biti ubjeđenje, a može biti laž. Jedna riječ ima, znači, dva različita značenja, dvije krajnosti i sredinu, a sve jedna riječ. Pa je istina onda kada postoji uz nju dokaz, uz taj van, postoji dokaz uz tu riječ, onda biva istina. Kada je pola-pola, onda je sumnja, a kada postoji
ono što je negira, onda je to laž. Kao što je ovdje. Inhum ila jazunnun, oni samo sumnjaju, umišljaju, u nedomicama neka misli se u neistinama, u lažima. Zato što se priča, znači, o, je li tako, iskrivljenju knjige i kontekst je o tome da ne znaju knjigu, nego nakon toga onda, znači, nagađaju. فَوَيْنُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ Teško se onima koji svojim rukama iskrivljivali knjigu. Iskrivljivali su knjige i dostavljali, knjigu iskrivljivali, i dostavljali je svojim sledbenicima, da bi time sačuvali sebe i svoj položaj. Pa sebe pohvališ da bi drugog učinio šta? Pokornim, je li tako? Na koliko je uzvišeni Allah mjesta u Kur'anu ukorio našeg poslanika Zosa? Iako si poslani, iako si najbolji, iako si odabrani, međutim dobio si ukor. Abe se vote uvala, enđajahun a. Kada je došao Abdullah ibn Mektum, pa se poslanik okrenuo, pa ga je uzvišeni Allah za to ukorio. Ja ejuhen nebiju, lime tu harrimu ma ehalla Allahu leke, tebte li merdate ezvađik. U Allahu posliče, što se zabranjuješ ono što ti Allah dozvolio da bi svojim ženama udovolio? Pitanje meda, ne meda i smole, jel? Povodom čega je objavljena ajet, doćemo do toga, inša Allah. Afa Allahu anke lima ezinte lehum, hatta je tebejene leke ledine sadaku wa ta'lame leke azibine. Allah ti je oprostio zbog toga što si im dozvolio. Prije nego što si znao od nje, oni koji istinu govore i koji neistinu govore. Pa je uzvišen Allah i tu ukorio poslanika, sa osvijem zbog dozvole koji je dao, jeli, koji je dao ljudima koji su izostali, znači, iza, jeli, bitke. O tuhfi fi nefsike vallahu mubdihi, kaže, u sebi si sakrivao nešto, ono što će Allah na javu iznijeti. Ono što će Allah na javu iznijeti. O takšan nas, vallahu je hakujem takšan. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها kada je poslanik kada je obaviješten da će oženiti ženu svoga posinka to je poslanik sam sakrio u svojoj duši kaže mu boj se Allaha i zadrži svoju ženu a zna da će ga uzvišeni Allah njome oženiti da je to završena ta braća pa je poslanik zbog toga šta blagi ukori znači došao pa ko napiše knjigu svojom rukom i u toj knjizi on sebe opravda da je on taj koji mora biti neprikosnovno slijeđen, onda je, je li tako, problem, onda je problem druge prirode, a to je da čovjek smatra sebe ili želi sebe predstaviti nepogrešivim, da bi tako mogao ljude tako odvesti u zablud. Onda je, kaže, Ajša, kaže da je poslanik i što od knjige sakrio, kaže sakrio boj ajde koga smo zadnji citirali, suri Vahzar. Nego je spomenut, znači, spomenut je to ukor našem poslaniku Muhammedu, sallallahu alaihi wa sallam. Pokalu lejse alaina firumijine sabir. I oni govore, mi nemamo, kada su pitanje nepismeni, nemamo tu nikakvog grija. Prema nepismena možeš raditi šta hoćeš. Šta god da mu uradiš, ti nisi, znači, nisi odgovoran. Pa su im tako, znači, iskrivljivali ono što je uzvišeni Allah objavio. Jer u Tevratu je stojalo Ja ahbari, ja ebnae rusul. O učenjaci moji, o djeco mojih poslanika. Pa su oni to iskrivili Ja ehibai, ja ebnai. O miljenici moji, o djeco moje. Znači, pa riječ koja je došla u Tevratu nisu bile tako, nego su bile, jel tako? O učenjaci moji, jel Habr je učenjak Benu Israel. A Ebna u Rusuli, jel tako, to su djeca poslanika, pa su oni to okrenuli i izvrnuli to značenje. O kale te Jehudu Anasara, nahnu Ebna Allahi wa Ehibau, kul felime ju azibukum bidhunubikum, belentum bešerum imen halakum. A dobro, ako ste vi njegova djeca i njegovi miljenici, zašto vaš kažnjava? Vi ste, kaže, samo ljudi koje on stvorio kao i drugi ljudi.
isti stih. Nema tu nikakve razlike. Potom kaže, kada su govorili tako, neće okalu ren tebe sedem naru ila jamen madude, neće nas pržiti vatra nego samo jedno vrijeme, neće nas doticati vatra nego jedno vrijeme, uzvišeni Allah kaže, a bela men kesebe se jeten wa haatat bihi hati'etuhu, fe ulajke ashabu. Onaj ko učini kakvo loše djelo i njegove grije sa sviju strana budu stigle, on će biti stanovnik džehennema. On će biti stanovnik džehennema. Kulladine amenu u aminu salihat u lajke ashabu l'đendati hum fiha haridu. To su dvije krajnosti, ali tako. Ko bude činio loše, zna se gdje će. Ko bude činio dobra djela i uz to vjerovao, on će biti stanovnik, znači on će biti stanovnik dženneta. Pa nije želja tvoja i moja da uđem u džennet, nije dovoljna. Nego ima pravilnik za, znači, za taj ulazak u džennet, hoćeš li biti od odabrani Allahovi robova ili nećeš. A samo pusta želja i da puste tvrdnje da će čovjek nešto biti, to znači kod Allaha uzvišenog nije prihvaćeno. Potom kaže svišnji Allah za ovdje, te vojnu nim ladina jehtubunel kitabe bi jedihim sume jehunun hada min inde Allahi liješteru bihi samanan qalira. Te vojnu nehum mimma ketebe da jedihim, u vojnu nehum mimma jeksibun. Teško se onima koji svojim rukama knjigu pišu, potom kažu ovo je od Allaha, da bi to za malu vrijednost prodali. Teško im se zbog ovoga što su pisali i teško im se što na taj način zarađuju. Vojl je dova protiv nekoga. Došlo je u jednom hadisu da je vojl, da je to dolina ili brdo u džehennemu, ovisno o rivajetima koji se navode. Ima hadisu da je Ebu Sa'id al-Hudrija u tom pogledu. Iako je hadis slab, zato što njegov lanac prenosilaca ima Abdullah ibn Lehija, on je bio nepouzdan prenosioc. Pa je hadis slab da će, znači čovjek se ovaj, da će se penjati na brdo. Potom će na brdo, neki se predama kaže brdo koji je bit 70 godina će se penjati, sve brdo, dva, tre, pa onda nakon toga se strovalka nazad, pa tako uvijek, bez prestanka. Nije to potvrđeno sve od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Neki kažu da je to vojl, da su to vrata u džehennemu, neki kažu da je to velika patnja opisana, neki kažu da je tuga koja će biti. Znači, tumačenja tog vojla su različita. I znate, kao tumačenje riječi tuba. Tuba. Šta je tuba i ovaj u džennetu, jel tako? Je li to drvo u džennetu ili to nešto drugo što je došlo? Znači, ponekad se učenjaci razilaze oko određene riječi. Šta je time ciljano? Znači, ovaj, je li, kakva je kazna ciljana, je li ljudima? Gaj, koji je spomenut u suri Merijem. Pesefel kao na gaja, bit će bačeni u gaju, oni koji su potomci došli, loši potomci pa su ostavili namaz, bit će, šta je gaj? Isto tako brojna mišljenja među islamskim učenjacima u vezi znači s tim. Uglavnom, to je dova protiv nekoga. Ja vojletena mali hadal kitab, la yugadiru sagireten, wala kebireten, ahsa. Teško nam se, kakva je ovo knjiga, nije ostane ni mali i veliki grijeh, a da to nije pobrojala. Pa sami dovešla protiv sebe sa vojnom. Kaže autor, Imam Kurtubi, kaže da prvi ko je pisao, prvi ko je koristio olovku, da je bio Idris alejhisselam. Prvi koji je znao pisati je bio Idris alejhisselam. I kaže, to je došlo u hadisu Ebu Zera kod imama Lađurija. Ovaj hadis, koga spominje imam Kurtubi, njega zabilježio Ibn Mađe u svome sunanu. Zabilježio Ibn Mađe u svome sunanu Ebu Zera radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, Idris je prvi koji je napisao nešto olovkom. Idris, alejhisselam, je prvi koji je nešto napisao olovkom. Međutim, u lancu ovoga hadisa ima Ibrahim ibn Hišam el-Gassani,
a on je bio lažov. Isti ovaj hadis je s drugim putem zabilježio imam Šeđeri u svom dijelu Lemali i u njemu ima isto ravija koji je potpuno slab, koji je ništavan. Tako da hadis da je prvi koji je pisao olovkom Idris a.s., taj hadis nije potvrđen od poslanika s.a.s., a tako se nešto ne može znati neko objavu. Pišu rukama svojim. Ovdje je spomenuto pišu rukama. Dovoljno je bilo kazati da pišu. Rukom, nadam se, čovjek ne piše glavom, niko, niti nogom. Rukom se piše, je li tako? Međutim, spomenuta je ovdje ruka da ukaže na pogubnost dijela koga su činili. I kaže, živi bio, to si ti svojim rukama uradio. To je djelotvornije nego da mu kaže šta, to si ti uradio. To si ti, svojim rukama proizveo ili učinio i slično tome. I druga stvar, da ne bude shvaćeno da je ovdje izmjena, promjena koja je bila, nešto simbolično. Jeste, izmjena je bila, ali to je bilo u njihovim glavama. Oni su to u glavama nešto mijenjali, tako dalje, pri tumačenju. Ne, oni su mijenjali svojim rukama. Jedno napisano, oni to pobrišu, da tako, i napišu, znači, od sebe nešto drugo. Pa je ukazano, znači, da je to mijenjanje bilo stvarne prirode, je li tako? Kao što kaže uzvišenje Allah azzawajal, je kulune i je fuahihim, ono što svojim ustima govore. Ne govori se ušima, nego ustima. Ali čovjeku kaže, živ bio, to si ti, to je došlo na tvome jeziku, ti si to kazao svojim ustima. Znači, to je potvrda, je li tako, za ono što se čini. Dobro. U ovome ajetu je pogrda velika onima koji mijenjaju Allahovu knjigu, koji mijenjaju njegov šerijat, koji uvode nešto u vjeru što nema veze s vjerom. Jer se time, znači, mijenja objava koju je uzvišeni Allah, znači, poslao ljudima i to je razlog da se umeti cijepaju zbog toga. Podijelili se umet, jel tako, na 71, 72 skupine. Mi ćemo se podijeliti na 73 skupine. Kaže poslanik, sve će u džehennem, osim jedne. Kažu, koja je to Allahov poslanik? Kaže, ona koja bude na onome nečemu sam ja danas i moj ashab. Znači, nema, znači, nikakve izmjena, nema promjena, nema dopuna, nego ono što je uzvišen Allah objavio, to su, znači, ljudi duže slediti, kaže, imam kurtubi, a sve se je to, kaže, desilo kod nas. Sve je to bilo prijavljeno. Sve se to kod nas dešavalo, te izmjene, promjene, dopune, tako, odstupanja razno razna, kaže, mi smo iskušani time, kao što su iskušani priješnji narodi, samo nismo iskušani mijenjanjem, jel tako, ovaj, knjige, jel to se ne može promijeniti, doćemo do toga. Ali, u protivnom, da je došlo do cijepanja, do uvođenja nekakvih, ovaj, jel tako, ovaj, stvari koje nemaju veze sa dinom islamom, to svakako. Liješteru bihi semenom kalila, da bi to za malu cijenu prodali. Kažu neki učinjaci da su mijenjali opise poslanika, sa osnovne koji su dolazili. Opis koji su bili, da su i oni mijenjali. Pa je, kažu, bilo u Tevratu je bilo spomenuto da je poslanik sa osreme da nije ni visok, ni nizak i da je da je esmar. Znači da ima malo tamniju put. Nije crn. Nego malo ima tamniju put. Pa su oni to promijenili i da ima kovrđavu kosu. Pa su oni to promijenili da je poslanik da ima opuštenu kosu i da je crn. Pa kad se je pojavio, kažu, evo sad uporedite Muhameda, a uporedite ovo što piše u vašoj knjizi. Vidite da to ne odgovara šta? Ne odgovara njegovim opisima. A imam Tirmizi je zabilježio od Anesa ibn Malika da je rekao, kaže poslanik, ali sam nije bio ni visok, nije bio pretjerano visok, niti je bio pretjerano nizak. Srednje, znači, rast, srednjeg rasta. I kaže, nije bio potpuno bijel, niti je bio potpuno crn. Znači, između toga. Kaže, i nije bila mu kosa potpuno kovrčava, kao što je, recimo, u Somalijaca.
potpuno. Niti je, kaže, bila opuštena, nego između toga. Pa svi ti opisi došli, znači, ali su oni te opise, oni su opise te izmijenili. Ovako je došlo danas Ibn Malika sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Pa su mijenjali ono, znači, opise kojim je opisan poslanik Al-Sarame, da bi na takav način zadržali svoje položaje, svoj ugled među svojim sledbenicima i da bi njihova riječ bila teška, a među njima. I teško im se, zbog onoga što su pisale ruke njihove, i teško im se zbog onoga što su tako zarađivali. Znači, od zarada koja je bila, na takav način, zbog nje su isto zaslužile kaznu. وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده. Kažu, neće nas vatra doticati osim određeni broj dana. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده ام تقولون على الله ما لا تعلمون. Reci, jeste li to kod Allaha ugovor uzeli? Pa će Allah obećanje svoje koje vam je dao ispuniti ili o Allahu pričati ono što ne znam. Učenjaci razilaze zašto je objavljen ovaj ajet. Neki kažu objavljen je ajet zato što je poslanik sa osnovu pitao potom Kebenu Israila u to vrijeme kaže recite mi nešto o džehennemu. Pa kažu, mi smo stanovnici džehennema jedno vrijeme, pa ćete vi nas zamijeniti nakon toga. Mi ćemo malo biti, pa ćete vi nakon nas doći. Pa kaže poslanik, lažete, kaže, vi znate da mi vas nećemo zamijeniti u džehennemu. Da vi ostajete u njemu. Pa su govorili, kažu, mi ćemo biti u džehennemu, kaže, dunjaluk ima 7000 dana, a sama ta tvrdnja 7000 dana, kako je ta njihova podjela, Allah zna. Kaže, za svaki dan ćemo biti, za svaku 1000 godina ćemo, oprosti ne, 7000 godina, za svaku 1000 godina ćemo biti po dan, znači to je 7 dana ćemo boraviti, kaže, u džehennem. A neki su od njih govorili da džehennem ima, da se putuje kroz džehennem 40 dana, pa proputuješ, putnik namjernik, prođeš. Dok ne dođemo, kaže, do brda, do drveta Zekum, kad dođemo, tu će se završiti, ali tako? Uglavnom, kažu da će to znači brzo prestati. Neki kažu uće u džehennem samo onoliko koliko su obožavali tele 40 dana. To vremena koliko su obožavali tele, to će ući u džehennem i to će biti završeno. Ima Buhari je zabilježio u svome sahihu od Zejda ibn Amra ibn Nufejl da je izišao u Šam da traži vjeru pravu. Pa je, kada je došao, sreo jednog jevrijskog učinjaka, kaže mu, ja sam izišao kada da tražim pravu vjeru, možeš li me, kaže, uputiti? Kaže, ti nećeš biti moje vjere, a da te ne zadesi nešto od Allahove srčbe. Ako hoćeš biti moje vjere, kaže, moraš biti. Morate jedan dio Allahove srčbe zadesiti. Pa kaže, ja upravo od Allahove srčbe bježim. Imaš ti, kaže, šta drugo da mi ponudiš? Kaže, ne znam nego da budeš hanif, da budeš čiste monoteističke Ibrahimove vjere. Dobro, kaže. Pa je otišao do kršćanskog učinjaka, kaže, ja tražim pravu vjeru. On je bio u Mekki, on je iskupljivao od djevojčice koje je stijelo da ubijaju. Bio je čovjek dobročinitelj, ali je vidio da to nije život, nije to vjera, ne može biti nikako Bog kip koga svojim rukama isklesao. Pa je izišao u Šam, jer u Šamu je bilo tad neka, neki taj da živio, znači mušici. A u Šamu su bili učinjaci. Jel, priješnji, od kršćane od Jevrije. Pa je našao kršćanskog učinjaka, kaže, ja bih pravu vjeru. Kaže, ne možeš biti moje vjere, kaže, a da te ne snađe nešto od Allahovog proklestva, ili rekao od Allahovog, jel, Allahove srčbe i tako dalje. Kaže, ja od toga bježim, imaš ti nešto drugo? Kaže, ne znam nego da budeš hanif, da budeš vjere Ibrahimove. Pa je digao ruke i okrenuo se prema kibli i kaže, gospodaru moj, kaže,
tebe uzmao svjedoka, kaže da sam ja na Ibrahimu i vjeru. Ja neću vjeru u koju ću ja, u koju ću ja u džehennem. Ja u džehennema bježim. Pa ljudi kažu za sebe, mi ćemo ući u džehennem definitivno. To je znači samo razmišljati, taman da je to koliko treptaj oka, to je šta? Propast, je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako? Da bude umočen koliko treptaj oka, zaboravit će sve užitke koje je na dunjalku, jeli? Koje je na dunjalku imao. U ovom hadisu je dokaz imamu Ebu Hanifi, rahimahullah, o ovom hadisu, o majetu. A neće nas pršti vatra nego određeni broj dana, kaže imam Ebu Hanife da je najduži period hajza 10 dana, a najkraći 3 dana. Kakve veze ima boravak ovih ljudi u džahnemu, jedno dio, jedno vrijeme, i to što je Ebu Hanife zaključio iz ovoga ajeta. A, to je zaključak Ebu Hanife. Mi možemo zaključiti ono što nam je jasno, što se vidi, što se ne može promašiti nikako. Bio bi tako, ne mogu čovjek biti dobro sposoben pa da promaši to značenje. Ebu Hanife kaže, u hadisu je došlo da je poslanik Salasaleme rekao Fatimi bint Hubejš, kaže, ostavi, kad se pojavi to, kaže, ostavi namaz taj broj dana. Kažu, dan je množina. A množina biva samo od 3 do 9. Prije toga je jeumein, a posle toga je jeum. Mi smo kazali da ovo je šta dokaz. Ne, učenjaci kažu nije dokaz, nego ne ide u prilog imamo Ebu Hanife. Nije dokaz, nego ne ide u prilog. Zato što je ovdje spomenuto jame madudat, spomenuto je jam jednina, množina, ali ide i preko koliko? Preko 10. Na 40, je li tako rečeno? Je šta? Da će boraviti vrati koliko? 40 dana. A kad uzvišeni Allah govori za post, šta kaže? E jame madudat. Određeni broj dana u živu. A koliko post može imati? Ne može manje od 29, je li tako? A ne može više od 30. Pa kažu, je li tako? Ne može, ne može biti dokaz to da je hajz najkraći period. 3 dana, najduži koliko? Ispravno je da nema ni najkraćeg, ni najdužeg roka. To nije precizirano, znači šerijatski, iako veliki broj učenjaka kaže, ali tako, neki kažu do 15 dana, to da šafijski učenjaci koriste, ima hadis, kaže pola mjeseca neklanja, hadis batil, nikdje da nema. Šafijski učenjaci, imam Neuvi, Elbehi, i drugi potvrđuju, kaže, to taj hadis koriste naši fakihi, a taj hadis nema nigdje u našem, nema u knjigama hadisa. Nema u zbirkama hadiskim, nego je jednostavno prenešen kao izjava nečija, pa je neko to onda, jeli, smatrao hadisom. Reci, jeste li vi kod Allaha ugovor uzeli, pa Allah neće svoj ugovor iznevjeriti, nego će ga znači upotpuniti. Dobro. Ovdje imamo Benu Israel se je podijelio u dvije skupine. Jedni su ti koji su la ya'lemun al-kitab, ne znaju knjigu. To su mase, obično. Raja, ne znaju knjigu. I imamo drugu skupinu koji su svojim rukama pisali knjigu. A to su učenjaci. Koji su u zabludu odvodili ove prve. Ove mase, da bi, jel tako, svoju nekakvu ličnu korist, jel, ostvarili. Pa kako se može očekivati da povjeruju ljudi u knjigu koju oni ne znaju svoju knjigu, original svoje knjige ne znaju, a ovi je drugi iskrivljavaju. Nije znači realno zaočekivati da takvi ljudi znači povjeruju u poslanika Muhammeda s.a.w. Nadšto tim prije što su oni očekivali da poslanik koji će doći da bude od sulaleta Ishak, da bude od potomaka Ishaka. A njima došao poslanik od potomaka Ismaila. Naš poslanik je potomak Ismaila, od te loze. Je tako došlo, kod muslima u Sahihu je došlo.
kaže uzvišeni Allah je, kaže, odabrao Kinanu od potomaka Ismailovi. A odabrao je Kurejš od iz Kinane, a odabrao je Benu Hašim iz Kurejša, a odabrao je mene iz Benu Hašima. Pa je poslanik sa osrme naj odabraniji. Četiri puta. Najodabraniji je on, posle njega dolazi ko? Benu Hašim, posle njega dolazi ko? Kurejš, posle njega dolazi Kinane. Od odabranih, najodabraniji, sallallahu alaihi wa sallam. Pa kad su vidjeli da nije loza Ishaka, nego Ismaila, nisu htjeli šta da povjeruju u poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Oni su govorili, lejse alejna fil umijine sedil, kažu, nemamo mi grijeha ono što učinimo nepismenim. Šta god nam uradiš, otuđiš mu imetak njegov, ko su nepismeni? Ko su nepismeni? Arapi. Ljudi koji su bili sledeni iz poslanika u to vrijeme, koji su ostali nepismeni. A, pa su i nazvali nepismenim da ih pogrde, kao pogrda njima. Pa uzvišen je Allah istu tu pogrdu okreće kome? Njima, pa kaže o minhum umijune la ja'lamuna, među njima ima nepismeni koji ne znaju knjigu. Pa je Allah pogrdio isto riječ koju su oni pogrdili koga? Muslimane, mu'mine sledbenike poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa su znači na takav način trgovali svojom, jeli, trgovali svojom vjerom. Naš selef, između ostalih, Abdullah ibn Mubarak i drugi su govorili, dvije skupine, kada se pokvare, pokvarit će se ljudi. Ulema i vladari. Ulema i vladari. Ulema kad se pokvari, pokvari se ljudski život, dunjaluk. A vladari kad se pokvare, pokvari se njihova vjera. I to je došlo kao hadis, ali je hadis neispravan, hadis je ništa. Čak še Albani kaže da je lažan u tom pogledu hadis. Znači, došao je, a kad se pokvari ulema, pokvarit će se vjera, kad se pokvari vladar, pokvarit će se dunjaluk ljudi. Zato su govorili učenjaci, kažu, s tri skupine ljudi se nemoj smijavati. Ko se smijava, kaže, sa vladarima, izgubit će dunjaluk. Ko smijava se sa ulemom, izgubit će ahiret, a kaže, ko se smijava sa braćom muslimanima, izgubit će svoje čestito ljublje. Neće uče biti cenjen među njima, bit će odbačen. Pa su, a kad se pokvare masi ljudske, pokvare se ahlak ljudi, pokvare se te moralne, lijepe vrijednosti koje trebaju da krase šta jedno, jedno društvo. Dobro. Ovdje iz ovoga ajeta zaključujemo, koji govori o iskrivljavanju te vrata, da su ovi ljudi davno već iskrivili šta? Da je to prije pojave koga? Poslanika, da je bio iskriven šta? Da je te vrat bio iskriven. I da to nije nešto novo što su učinili to vrijeme. Znači, neko, odavno se znači već igraju sa te vratom. I zato kada je rekao Uzeir, ja imam, kaže, originalan primjerak te vrata, kažu ti si Boži sin. Ako imaš, ti sigurno Boži sin. Pa ispade taj, jeli, dobri, pobožni Allahov rob, ispade on, je tako, Allahov sin. Ovdje uzvišeni Allah kaže za njih, a ne znaju knjigu osim puste želje. Želja i nada. Među njima postoji razlika. Nada je kad očekuješ nešto, i želja i nada je da se šta? Nadaš nešto, očekuješ nešto. Ali razlika između želje i nade jeste time što ti kad nadaš se, ti si krenuo pravim putem, činiš sve što trebaš učiniti u vezi s tim i onda šta? Očekuješ rezultat. A želja je samo da sjediš nogu preko noge, griješiš ili radiš suprotno ili ne radiš ništa i očekuješ. Čovjek ne oženje. Želi dijete. Je li to nada ili želja? Želja. Od toga ništa. Ima djeteta bez ženitbe, je li tako? Ili čovjek želi
i meta pa neće da radi. Neće ni odakle. Znači, moraš ti uzeti sve pa se onda nadaš. Radiš mjesec dana pa se nadaš svoju platu. Oženiš se pa se nadaš da se Allah opskrbi šta? Lijepim, čestim potom i tako da. E, tu je razlika. Pa oni su imali želju, a nisu imali šta? Nisu imali nada. Jer nada mora biti popraćena činjenjem dobrih dijela. Jeste. I mora biti popraćena, jel? Da to bude neispravan način da se traži ono što čovjek želi steći. Potom su činili oni drugu grešku, drugi zločin, a to je govorili su kad oni nešto napišu da je to da Allah. To je greška što si promijenio samo po sebi, ali da si promijenio i kazao ljudima živio, ja sam se vježbao ovdje na ovoj knjizi sada i ovo je ovdje pola ovdje prisutnog ovoga teksta je moj tekst, pa vi nakon toga gledajte šta ćete i kako ćete. Ljudi bi znali gdje su, nego kaže, e ovo vam je sad od Allah. Pa to ovo vam je sad od Allaha, nije ništa manji grijeh od onoga šta? Od onog prvog koju su kome su mijenjali. Jer su time, znači ono što nije, jel od Allaha predstavljeno da je to od sve više stvoritelja, što je Bala Katala, li ješteru bihi. Ovaj lam, li u arapskom jeziku zove lamu ta'lil. Lam koji objašnjava zašto je neko nešto činio. Fel taqatahu alu fir'aune li jekune lahum aduvan hazana. Pa ga je uzela ga je porodica Firaunova da bi im bio šta? Neprijatelj da bio razlogom njihove propasti. Ko? Musa a.s. E ovdje isto li je što da bi kupovali. Da bi kupovali neznatna dunjalučka dobra. Zato su to šta? Zato su to, znači, mijenjali su ono što je tešnja Allah. I ovdje se dva puta spominje u Vajlu. Vajlu lehum mimma ketebete di. Vajlu lehum mimma jeksibu. Teško im se zbog onoga što si u ruke pisali. To je prva prijetnja zato što su šta mijenjali? Allahovu knjigu svojim rukama. A druga je prijetnja zato što su zarađivali, jeksibun, zarađivali su na takav način. Da su to samo mijenjali, nisu imali nikakvu materijalnu dnjavšku korist, to bi bio manji grijeh, ostaje definitivno. Ali bio bi manji, ali ovako imaju dupli grijeh. I ovdje se kaže mimma jeksibun. Upotreben je ajet, ova riječ u prezentu. U sadašnjem vremenu. Da se ukaže da oni to šta? Stalno tako zrađuju. Jeksibun. Kako zviše Allah kaže? Inna nahnu ne zelne zikre, inna nahnu ne zelne zikre, o inna lehu lehafi. Mi smo objavili knjigu, mi ćemo je stalno šta? Čuvati i ta čuvanje je šta? Konstantno, bez prekida. E tako i ovdje. Ono što su zarađivali, uvijek znači tako zarađuju. Pa je upotrebljen, znači, ciljano blago u sadašnjem vremenu da ukaže, znači, da je to njihov, znači, adet, jel tako, koji oni stalno čine i da to ne ostavljaju. Mi kada je pogledali u našu knjigu, nema toga. Niko se nije igrao. Jer uzvišeni Allah kaže, za njih kaže, bime stohfidu min kitabillah. A bilo im je, kaže, naredilo da čuvaju Allahove knjige. Pa je čuvanje Allahove knjige bilo povjereno kome? Tim narodima. A za nas kaže, inna nahnu nazalna zikr, wa inna lahu lahafizu. Allah je objavio knjigu i on će čuvati. Pa je naše sačuvano. I pogledajte, mushafe, od vremena poslanika i onoga što je sakupljeno, Ebu Bekr što je sakupljeno, pa nadane, kroz i štampane i pisanje, sve isto. Prvi Kur'an koji je štampan je u Italiji. 1650. neke godine. Jer su oni prvi imali, je tako, štamparije. I nakon toga su Rusi, nakon 50 godina, oni štampali drugi Kur'an, odnosno drugi Kur'an, druga ona jeli, serija štampe ili drugo izdanje, ali Kur'an je isti osnovno današnjih dana, nema nikakve izmjene. Pa je jedan zato što je uzvišen Allah, znači sebe obavezao da će čuvati Allahovu knjigu. U kalu len teme se len naru ima jame ma dune. I oni govore, kaže, neće nas vatra docati osim određeni broj dana. Kako će povjerovati ljudi koji smatraju da će im boravište biti u džennetu, iako ne vjerovali u poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, iako ne vjerujemo, mi ćemo opet, znači jedno vrijeme bit će jedna blaga kazna i nakon toga opet ćemo u džennet.
dobro, ovo neće nas vatra doticati osim jedan broj dana. Ko je to rekao? Učenjaci nije ovi logični. I jedini. Zajedno, složni se. Konsenzus. Da će oni malo nešto uvatru i nakon toga nema više, znači, vatre neće biti, neće biti, kaže. A len tebe sedem minara. Len je negacija uglavnom za budućnost, za uvijek. Nikad kraja. Uglavnom biva tako, nije fiksno pravilo, ali uglavnom biva tako da je zauvijek, znači šta, negacija, znači neće nikada ući, pa oni smatraju da je džehennem drugima, nije njima. I onda kažu, pogledajte izraz koji su prvi, kaže, neće nas doticati vatra. Nisu kao da će nas pršti vatra, nećemo goriti u vatru. Neće nas doticati vatra. Mesu je ovako dotavno. Ti možeš, ne znam kakav da je plamen, možeš rukom proći kroz plamen, jel tako? Prstijeća gori, ti prođeš kroz plamen, kakav problem nije. Doticaj, tako je to blago upotrebljeno, kao da je to nešto, ne, kao, znači, kao da kaže sin babi, nemoj me kažnjavati, ako me kazniš, neće me to dogoditi. Nikako, znači, koristi toga ne tako, takav izraz koristi, neće doticati vatra. Vatra ne dotiče, nego papuče od vatre, ključa mozak zbog tih papuča koji će dotiče. Kažu, samo to vrijeme koje smo obožavali tele. 40 dana, koliko obožavali tele, to je kazna za širk. Za najveći grije, to je nešto malo, za širk dotiče vatra. Što onda za haram znači? Nema, haram je nagrad. Ako te za širk dotakne samo malo vatra, i to je samo doticanje, nešto blago, ništa strašno. To je znači odnos ljudi prema, jeli, prema širku. Pa onda kao da se malo postidjeli, pa kažu, osim ovdje, i kažu, neću nas doticati vatra, pa se malo postidjeli, malo zacrvenili se, pa kažu, osim određeni broj dana. Eto, ako već mora biti, ako tvrdite da mora biti, onda određeni broj dana, ništa strašno to nije. Pa kao ovaj, da se odrekla nekakvog svog prava, jeli, koga imaju. Reci, jeste li vi kod Allaha ugovor uzeli? Pa Allah neće svoje obećanje prekinuti. Pošto u ovom ajetu ima jedno bitno pitanje koje se tiče akajda, dovršit ćemo to šofar u našem narednom predavanju, pa ćemo onda nastaviti dalje sa komentarom sa listom.